Predstava Ženitba reditelja Milana Karadžića predstavlja koprodukciju Narodnog pozorišta Priština i Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada. Predstava ima humanitarni karakter i ulaz je slobodan, ali će publika imati priliku da da dobrovoljni prilog, a sva prikupljeni novac namijenjen je siromašnim srpskim porodicama na Kosovu i Metohiji. Nešto što je najljepše, isto što će pristići iz ovoga, jeste saradnja kolega iz kulturnih institucija. Svako povezivanje nas na ovom polju u ovakvim vremenima je vrlo značajno, a opet s ciljem stvaranja pozorišne publike i razvoja pozorišne djelatnosti i u Republici Srpskoj. Naravno, mi kao Narodno pozorište Republike Srpske izuzetno smo također radosni da možemo da ugostimo pozorište iz Prištine, kolege koji su nekoliko puta gostovali na sceni Narodnog pozorišta, a tačnije ova predstava Ženitba bila je i učesnik na našem festivalu Petar Kočić 2018. godine. Dakle, radi se o izuzetnoj predstavi, izuzetnog kvaliteta, koja je rađena u koprodukciji sa Srpskim narodnim pozorištem iz Novog Sada. Ženitba Gogolj u režiji Milana Karadžića, rađena dakle, u koprodukciji, a prvi put je izvedena takođe 2018. godine u Gračanici. Mi smo već i u prethodnom periodu u nekoliko navrata, čini mi se 4 ili 5 puta je Priština gostovala, dakle radi se o jednom značajnom pozorištu, nama naročito zato što su to naša braća sa Kosova i Metohije i znamo koliko u ovim vremenima znači da se organizuje ovako jedno gostovanje, koliko je skupo i na neki način da naša publika ponovo može da ih vidi na našoj sceni, njihovog Milana Vasića i druge iz ansambla. Najmanje što bilo koja lokalna zajednica može da uradi za svoj narod na Kosovu i Metohiji jeste da širi kulturu, kažu predstavnici gradova domaćina predstave. Ovo naravno, znate i sami, nije prvi ovakav događaj. Zaista su uvijek na visini zadatka i iznalaze nove i nove mogućnosti kako da se povežemo. Što se tiče Narodnog pozorišta iz Prištine, ja ne mogu da kažem da su to nekako gosti, to je naš narod, to su ljudi koje mi osjećamo kao svoje, nisu nam, dakle, strani, oni ovde i pripadaju, a pored toga što je veoma važna ta saradnja između Kosova i Metohije i nas, veoma je važna i ta kulturna saradnja, kako Dijana reče malo čas, kulturna diplomatija, veoma bitna u teškim trenucima kao što je ovaj. I samim tim imamo, dakle, na mnogo nivoa pomoć, saradnju i kulturnu promociju. Sve su to sigurno razlozi i zbog čega ste vi danas ovde, ali i zbog čega će, nadam se, naši sugrađani u Banja Luci, ali i građani širom Republike Srpske, da se što masovnije pokušaju odazvati da pogledaju ovu predstavu i da daju svoj skromni doprinos da napravimo još jednu zajedničku, veliku i hrabru akciju. U ime Centra za kulturu Prnjavor srdačno pozdravljam predstavnike medija i izražavam zadovoljstvo što će predstava Ženitba gostovati 16. aprila u našem gradu. Pozorišni život u našem gradu je ispunjen brojnim sadržajima i radosni smo što će nakon predstave Škola za ljubavnika sa izvrsnim glumcima Milanom Kalinićem i Milanom Vasićem ponovo ugostiti Milana Vasića sa cijelom ekipom, odnosno pozorištem iz Prištine. Uvjerena sam da će predstava izazvati oduševljenje publike, ali i obogatiti kulturni život našem gradu sa ovom predstavom Ženitba. Ulaz će biti slobodan i nadam se da će se građani odazvati. Predstava je premijerno izvedena 8. oktobra 2018. godine u Gračanici povodom 70 godina Prištinskog teatra. Sada je ona svojevrstan poklon publici u Republici Srpskoj. Pitanje jedan, pre svega kulturni prvorazredni događaj, predstava Narodno pozorište Priština sa jednim prije svega humanitarnim karakterom. Godinama iza nas od početka rada ja sam dio čitave priče vezano za Srpsko sabranje Baštionik i pokušavamo na sve moguće načine pa i kroz ovakve stvari da podržimo čitavu jednu priču jer će i ova priča u 4 različita grada kroz određene donacije
pomoći ćemo četiri porodice o kojima će detaljnije govoriti Predrag Adamović, možda i sada kroz ovu preskonferenciju, ali čitava priča je na neki način počela prije nekih mjesec i pol dana kada je Branko Babović, dio Narodnog pozorišta, glumac Narodnog pozorišta Priština, boravio u Gradišci i onda nam je predložio da napravimo jednu zajedničku misiju ovog tipa koju smo danas prezentovali, kontaktirajući sve gradove i kolege iz kulturnih institucija. Oni su se svakako sa oduševljenjem odazvali. Moj kolega, saradnik i saborac Predrag Adamović je prihvatio na neki način da bude on nosilac i organizator čitave ove priče i evo, mislim da smo na putu da organizujemo jednu prije svega humanitarnu priču, ali kulturnu, jer je kultura na neki način najveći ambasador sa jedne strane, ali i prodornik i nešto što povezuje sve nas zajedno, ne samo na prostoru Republike Srpske, nego evo, imamo i mi mogućnost da pomognemo našem narodu na Kosovu i Metohiji. Nadam se da će ovo biti jedan kulturnan događaj vrijedan pažnje i da će ovo samo biti jedan pionirski pokušaj koji mi trenutno radimo i da će se ovakve stvari nastaviti u budućnosti kako bi na neki način prije svega imali jednu kulturnu i zajedničku jednu putanju, povezanost ne samo naših institucija nego generalno srpskog naroda i generalno čitave priče zadužbinarstva na prostoru sa jednim srpskim predznakom. Ispred nekog ko predstavlja javnu ustanovu Centar za kulturu i obrazovanje u Laktašima mogu da iskažem jednu veliku zahvalnost i zaista smo srećni što ćemo po prvi put da ugostimo ovako jedno zasigurno od najeminentnijih pozorišta dakle u Prištini. Evo, čuo sam od kolega da su prošle godine proslavili 75 godina svog postojanja. Dakle, u ovom humanitarnom, da kažem, zajedničkom poduhvatu ispred, dakle, kada je u pitanju naravno grad Laktaš i Centar za kulturu i obrazovanje, mi smo zasigurno prihvatili sa sigurnošću da će se veliki broj ljudi odazvati i da će svakako prisustvovati ovako jednom prvorazrednom, mogu slobodno da kažem, kulturnom događaju i da ćemo naravno svi zajedno da učestvujemo i da budemo dio ovako jednog dobrog djela. Kao što je Dunja rekla, u Laktašima isto ulaz će biti slobodan i ja se nadam da će publika to da prepozna i da svi zajedno postanemo zadužbinari za Kosovo i Metohiju. U komadu Ženitba Gogol je želio da u prvi plan stavi i ismije društvene manjkavosti svoga vremena. Licemjer je želju za statusom po svaku cijenu.